Kozarska Dubica i ženski rukometni klub Knežopojka su ovog vikenda domaćini završnice omladinskog prvenstva Bosne i Hercegovine za rukometašice 2009. godišta. Knežopojka je šampion Republike Srpske u ovom godištu, a na završnom turniru koji je otvorio zamjenik načelnika opštine Marko Tankosić učestvuje 9 ekipa. Danas je završnica državnog prvenstva Bosne i Hercegovine u rukometu za godište 2009. godine za djevojčice. Kozarska Dubica je domaćin ovog turnira, završnog turnira. Velika obaveza naravno, ali čast jer imamo svog predstavnika u ovom završnom turniru, našu Kozarsku Dubicu, rukometni klub, ženski klub, znači Knežopoljka iz Kozarske Dubice, koja je u prošlosti zaista imala puno uspjeha na ovim završnim turnirima. Nekoliko puta je bila državni prvak, tako da navijamo za njih i ove godine. Tu su danas i predstavnici ostalih 8 klubova zajedno s našim koji je 9. Danas je i sutra će biti održana završnica tog turnira. Zadovoljstvo mi je što je Kozarska Dubica domaćin ovog turnira. Kozarska Dubica je i u prošlosti bila domaćin ovih turnira i poznata kao odličan domaćin, tako da ćemo se svi zajedno potruditi da se naši gosti osjećaju dobrodošli u Kozarsku Dubicu, da ovdje ponesu samo lijepe uspomene. Uživat ćemo u rukometu, poželio sam im zaista svima sreću na današnjem i sutrašnjem turniru, da sve prođe u sportskoj fer atmosferi, ali naravno navijamo za naše i očekujemo da ponovo budemo državni prvaci Bosne i Hercegovine. Mi smo veoma srećni što smo izabrani za domaćina završnog turnira, kao šampioni Republike Srpske to i zaslužujemo, kazala je predsjednik uprave ženskog rukometnog kluba Knežopoljka Marica Burazor. Ovaj vikend smo domaćine završnice Bosne i Hercegovine za djevojčice 2009. godište i mlađe. Učestvuje 9 ekipa. Sve ekipe koje su se plasirale na završnicu, znači 3 iz Republike Srpske, 3 iz Federacije i 3 iz Herceg Bosne, su stigle ovdje i sve su se odazvale ovom turniru, što nam je čast i zadovoljstvo, jer je to pozitivno da ima toliko ekipa u ovoj uzrasnoj kategoriji. Baš u toj izvrsnoj kategoriji Knežopoljka uvijek ima izvrsne rezultate. Kakva su očekivanja sa ovog turnira ove godine? Pa, na završnicu Bosne i Hercegovine smo se plasirali kao šampion Republike Srpske. Tako da, očekivanja naravno su i dalje šampionska. Šampionska. Konkurenti, ko smatrate da su najveći? Pa, ima kvalitetnih ekipa, svakako je jaka konkurencija u borbi za vrh, ali polako da krenemo od početka pa ćemo vidjeti. Mi vjerujemo da imamo dobru ekipu, mislim znam da imamo dobru ekipu, pa sada nadam se da će naše djevojčice pokazati ono što zaista umiju. A koliko se danas susreta igra, koliko je rezervisano za sutra i kad su te finale? Danas ćemo odigrati 13 utakmica. Sutra ćemo odigrati još tri u grupama i onda slijede za 7. i 5. mjesto i za zapravo polufinalne utakmice, pa za 7. i 3. i onda ide za 7. i 5. pardon, a posle toga za 3. i za 1. mjesto. I kada bi se ta utakmica mogla igrati za 1. mjesto, u koliko sati? Ja se nadam da će Knežopoljka sutra u 15. sati igrati finale turnira. Anu Babić, igračicu domaćina Knežopoljke, ćemo pitati šta očekuje od ovog turnira? Pa očekujem da se svi dobro provedemo, a kao prvu stvar i najvažnije da pobjedimo i budemo prvaci Bosne i Hercegovine. Jeste li vi se za tu šampionsku titulu spremili? Znamo da ste šampioni Republike Srpske. Pa da, dugo smo se spremali, redovno smo trenirale, imamo čak 5-6 puta treninge smo imali i baš smo se pripremali za ovo i nadamo se najboljem rezultatu. I je bio težak put do ovoga finala, do ove završnice? Pa jeste bio, ali kada nešto želite, borite se za to. I cijela ekipa je za to? Da, svi smo zajedno, trudimo se, borimo se i evo nadamo se da će sve biti super. Finalni susret završnice omladinskog prvenstva Bosne i Hercegovine za rukometašice 2009. godišta igra se sutra od 15 časova, a turnir će svečano biti zatvoren u 16 časova proglašenjem najboljih ekipa i pojedinaca.